Cijenjeni gledalci Radio Televizije Novi Pazar, dobroveče, počinje centralna informativna emisija Dnevnik. Na samom početku Dnevnika pogledat ćemo kratko najvažnije vijesti dana. Delegacija grada Novog Pazara, predvođena gradonačelnikom Nihatom Biševcem u Sarajevu, imala niz sastanaka sa najvišim zvaničnicima Bosne i Hercegovine. Po nalogu turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana, u Novi Pazar stigao šleper sa medicinskom opremom koju je Turska poslala kao pomoć u borbi protiv koronavirusa. Radovi kod autobuske stanice u Novom Pazaru privode se kraju, asfaltirane Moskovska i Omladinska ulica. Fudbaleri Novog Pazara na posljednjoj utakmici pred domaćom publikom ove sezone odmerit će snage sa kragujevačkim Radničkim. U subotu sunčano i toplo vrijeme, temperatura ujutro oko 12, najviša dnevna u Novom Pazaru do 25 stepeni. Sredu 17. juna u pešačkoj zoni sa početkom u 20 časova Sandžačka demokratska partija slavi pobedu. Nakon izbora nećemo imati vremena za proslavu jer mi nastavljamo dalje. Naša snaga, naši ljudi, naša pobeda, naš evropski Novi Pazar. Nakon završnog predizbornog skupa nastupit će Lexington Band. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sastao se u Sarajevu sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem. Gradonačelnik Biševac na sastanku sa Džaferovićem ocijenio je da će konzulat Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru biti od velike važnosti. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima sastao se u Sarajevu sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem. Gradonačelnik Biševac na sastanku sa Džaferovićem ocijenio je da će konzulat Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru biti od velike važnosti. Konzulat Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru će biti od velike pomoći građanima na području Sandžaka. Istovremeno će biti mehanizam za jačanje saradnje među Bošnjacima, ali i saradnje Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Ovo će doprinijeti i jačanju u domenu privrede, kulture i sporta, istakao je gradonačelnik nakon sastanka. Predsjedavajući Džaferović zahvalio se gradonačelniku Novog Pazara Nihatu Biševcu na posjeti, te je naglasio da je potrebno unaprijediti saradnju i odnose Bošnjaka iz Bosne i Hercegovine i bošnjačkih zajednica u drugim državama. Okvir za ovu saradnju su Bošnjačka nacionalna vijeća. U tom smislu dajem punu podršku radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sandžaka, koje okuplja Bošnjake i artikuliše njihove interese, izjavio je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović za Radio Televiziju Novi Pazar. Gradonačelnik Biševac je u okviru svoje posjete bio i gost premijera kantona Sarajevo Marija Nenadića, predsjedavajućeg Skupštine kantona Sarajevo Mirza Čelika i ministra kulture i sporta Kenana Alikadića. Iz Sarajeva za Radio Televiziju Novi Pazar, Galeb Gjecić. A gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i njegovi saradnici sastali su se u Sarajevu i sa premijerom kantona Sarajevo Marijom Nenadićem. Na sastanku je bilo riječi o unapređenju privredne, sportske, kulturne te turističke saradnje. Povodom donacije koju je vlada kantona Sarajevo sredinom aprila uputila za specijalnu COVID bolnicu u Novom Pazaru, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima sastao se u Sarajevu sa premijerom kantona Sarajevo Marijom Nenadićem. Premijer Nenadić i članovi vlade kantona Sarajevo su najtežim trenucima za naše građane ponudile pomoć koja nam je bila potrebna, izjavio je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Pre svega želim da se zahvalim premijeru Mariju Nenadiću i njegovom timu na današnjem gostoprimstvu i prijemu.
a ujedno da iskoristim priliku da se zahvalim u svoje ime i u ime građana Novog Pazara na pomoć koju je kanton Sarajevo za vreme pandemije, epidemije u Novom Pazaru koronavirusa pri otvaranju COVID bolnice pomogao u jednom veoma teškom trenutku i pored toga novca veoma je značajna ta posvećenost i briga da i u tim trenucima znamo da je ovde bilo teško, da su brinuli za grad Novi Pazar i da su se solidarisali i ukazali u novčanu pomoć. Danas je bilo reči o saradnji kako privrednoj, mogućnostima razvoja saradnje kako privredne, tako kulturne, sportske. Prostora ima i razgovora o dosadašnjoj saradnji, ali prostora ima puno za još povećanje i bolju saradnju u svim oblastima. Razgovarali smo i o oblasti turizma, tako da sigurno ova poseta rezultate očekujemo kasnije, očekujemo i uzvratnu posetu, tako ja se još jednom zahvaljujem na gostoprimstvu i današnjem radnom sastanku premijera. Raduje me činjenica što je kanton Sarajevo mogao pomoći Novom Pazaru, a to je u vremenu kada smo se borili sa pandemijom bila naša ljudska obaveza, poručio je Mario Nenadić za radio televiziju Novi Pazar. Drago nam je da u kantonu Sarajevo postoji veliko i dobro raspoloženje prema narodu Novog Pazara, stanovnicima Novog Pazara. Mi smo i nedavno u vrijeme najveće krize pokazali to raspoloženje i odnos prema problemima u Novom Pazaru vezano i za krizu izazvanu pandemijom, gdje smo reagirali jednim simboličnim gestom i podrškom u organizovanju jedne da kažemo privremene bolnice, COVID bolnice u koja je pretvorena iz jedne škole u bolničku ustanovu u vrijeme pandemije. Danas su ipak teme bile relativno mirnodopske. Razmijenili smo informacije o stanju u našim gradovima, u kantonu Sarajevo, a također u Novom Pazaru. Razgovarali smo puno o mogućnostima i potrebi unapređenja privredne, ekonomske, sportske, kulturne, turističke saradnje, tako da ima puno tema o kojima Sarajevo i Novi Pazar mogu i trebaju u narednom periodu da razgovaraju. Dogovorili smo i neke bilateralne sastanke tokom boravka delegacije ovdje u Sarajevu i najavili vrlo skori nastavak saradnje po pobrojanim i nekim drugim temama. Na sastanku su razgovarali i o unapređenju privredne, sportske, kulturne i turističke saradnje. Nenadić se odazvao pozivu gradonačelnika Biševca da posjeti Novi Pazar. U Novi Pazar je stigao šleper sa medicinskom opremom koju je Republika Turska poslala kao pomoć u borbi protiv koronavirusa. Medicinska oprema ostaće opštoj bolnici u Novom Pazaru, a zaštitna oprema bit će podijeljena okolnim gradovima od Priboja do Kraljeva. Riječ je o kontingentu pomoći koju su po nalogu turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana organizovali Tursko ministarstvo zdravstva i Veće za poslovnu saradnju Turske i Srbije. Ovo je kamion sa veoma značajnom medicinskom opremom koja je stigla iz Turske u Novi Pazar. Ovdje je stigao i ambasador Turske kako bi pomoć uručio. Pozdravili su ga brigadiri okupljeni oko omladinske radne akcije u Novom Pazaru. Ovo je drugi kamion koji je poslat Srbiji. Pre toga smo još jednom poslali pomoć ovoj zemlji. Prolazimo kroz težak period kada moramo čuvati svoje zdravlje i pridržavati se donetih mera. Turska će, kao što je bila i do sada, uvek biti u Srbiju i Sandžak. Lekari ističu važnost medicinske opreme. Opšta bolnica je regionalni medicinski centar i jačanje njenih kapaciteta je prioritet. Bitni aparati, prije svega 30 kreveta koji posjeduju tri motore i koriste se u intenzivnim jedinicama, što je izuzetno bitno i mogu da kažem relativno skupa stvar. 15 monitora na kojima se prate osnovni hemodinamski parametri i praktično koji u određenom trenutku mogu da spase glave, kao i niz drugih
čuli ste, pulsni oksimetara i tako drugih aparata koji će zaista našoj bolnici jako pomoći u podizanju nivoa usluga i kvaliteta usluga. U svakom slučaju velika zahvalnost još jednom Turskoj koja u svim teškim trenucima na koju u svim teškim trenucima građani Sandžaka, a i Srbije mogu računati, jer čuli ste, nije donacija samo za Sandžak, nije donacija samo za gradove u Sandžaku, već jedan dio ide i za Kraljevo i za praktično kraljevački region. Predsjednik Erdogan i predsjednik Vučić su napravili dobru saradnju, to rezultira ne samo kroz ovu pomoć, nego i trgovinsku razmjenu koja je preko 1,3 milijarde, više puta pominju da će ta trgovinska razmjena biti preko 2 milijarde, otvaraju se fabrike turskih privrednika u Turskoj, a što se zdravstva tiče, mi i pored toga što imamo ovakvu vrstu pomoći, mi sarađujemo i na naučnoj osnovi. Pre nekoliko mjeseci, odnosno sad već godinu dana, boravili smo na univerzitetskoj klinici u Konji. Jedna velika pomoć od njih je došla, to je univerzitetska klinika, sa njima dobro sarađujemo. Grad Novi Pazar je napravio bratimljenje sa Konjom i pre toga smo mi govorili i sarađivali, bratimili se sa mnogo gradova u Turskoj gdje žive i rade i naši ljudi. Mogućnost saradnje, međusobne naučne razmjene mnogo znači. Podelu zaštitne opreme koordiniraće Bošnjačko nacionalno vijeće. Ovo je drugi dio pomoći, jedan dio je stigao aprila mjeseca i nadamo se da će ova donacija da imaju jedan kontinuitet u saradnji sa DEIK-om, odnosno organizacijom koja je zadužena za donacije. Imamo informaciju da će sljedeća donacija biti prije septembra, odnosno prije nego što djeca pođu u školu. Ova donacija je zapravo još jedan dokaz da su Bošnjaci Sandžaka i građani Turske porijeklom iz Sandžaka neraskidivi most saradnje između Sandžaka, između Turske i svih zemalja Balkana. Gradonačelnik Nikata Biševac zahvalio se za pomoć koja je stigla u Novi Pazar. Republika Turska i narod Turske je uvijek tu da pomogne, naročito sada ovog povodom pojave COVID-19, ovo je drugi šleper pomoći, ne samo gradu Novom Pazaru i okolnim opštinama, nego i ostalim gradovima u Srbiji. Ovo sigurno puno znači u ovim teškim vremenima kako bi lakše prebrodili i izašli iz ove teške situacije, a pre svega što boljem i uspješnijem liječenju pacijenata koji se leče u Novopazarskoj bolnici. Ovom prilikom bi se zahvalio predsjedniku društva Bajramu Akgulu, inicijativu oko dopreme i organizacije ove pomoći prvog i drugog šlepera, a znamo da su Bošnjaci koji žive u Sandžaku i u Turskoj upravo most saradnje između dve zemlje, Srbije i Turske, i da iz godine u godinu ta saradnja sve bolja. Primopredaji je prisustvovao i ministar i potpredsjednik vlade Rasim Ljajić. Brigadiri su pomogli da se oprema istovari i rasporedi. Nakon zamjene podzemnih i komunalnih instalacija, ulice Moskovska i Omladinska kod autobuske stanice su asfaltirane. Kako je najavljeno, od ponedjeljka će radnici mehanizacija preći u ulice Stane Bačanin i Ljubljansku kada će početi radovi na pripremi za asfaltiranje. U najprometnijim ulicama koje gravitiraju Novopazarskoj autobuskoj stanici postavljen je asfalt. Zbog specifičnosti radovi su trajali dugo, ali meštani kažu da su zadovoljni jer su rešeni dugogodišnji problemi sa kišno-fekalnom kanalizacijom i vodovodnom mrežom. Stari asfalt zamenjen je novim, pa su zadovoljni kako danas izgleda njihova ulica. Ovo je jedna ulica koja je najviše prometna što se tiče i građana i ovih lokala. Ovo je jedan veliki plus što su odradili ovu ulicu veliku. Inače, ova ulica bila baš oronula, to što se kaže. Sad mogu i da rade više i lokali, a i zadovoljni su svi građani što žive ovdje u ovim zgradama. Novi asfalt, nova infrastruktura, nove su kanalizacione cevi kao i vodovodne. Eto, i mi sami trenutno ne vjerujemo da je sve ovako lepo i dobro izašlo. Svi smo prezadovoljni i nadamo se da i dalje se nastavi, što kažu, da naš grad bude moderniji i lepši u svakom smislu. Jedna pozitivna stvar u svemu me malo iznenadila, jer sam jedne prilike
zahvalio se pojedincima, da ih ne imenujem, sa iz gradske vlasti, nema potrebe da se zahvaljuješ. Mi smo tu da vama servisiramo sve što vam treba. Tako da, konačno, zadovoljni smo, rešili smo naše probleme. Bilo je i lošeg vremena i sa starim instalacijama problema, sve je prevaziđeno. Lokalna samouprava Novog Pazara je na zahtev građana koji ovde žive donela odluku da se izvrši rekonstrukcija kompletne komunalne i podzemne infrastrukture, a kako bi se na najbolji način pratila intenzivna izgradnja stambenih zgrada u ulicama Omladinskoj, Moskovskoj, Ljubljanskoj i Stane Bačanin. Gradilište kod autobuske stanice obišao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševa sa saradnicima. Njegov pomoćnik zadužen za infrastrukturu i investicije Nihat Asanović kaže da je ovde bilo mnogo posla, te da su ulice oko autobuske stanice bile infrastrukturno zapuštene, pa se zato ovaj važan infrastrukturni projekat odvijao u nekoliko faza. Ovde nije imala ni voda, ni kišna kanalizacija, ni fekalna kanalizacija, slaba je bila i ulična rasveta. Tako reći, jedno 50 godina staro naselje u centru grada, ali infrastrukturno bilo zapušteno. Eto, danas vidite ove ljude i njima moramo da sleduje njima neko izvinjenje, ali vidim i oni danas da to vide da je urađeno kako treba, tako da, da je ono malo što su trpeli, vidim da je danas prošla i ta ljutnja i sve. Puno mašina, vidite radnike Novi Pazar puta koji su angažovani, sinoć su radili do 11, jutros od 37 sati su došli tu da bi danas, kad bude potrebno, sve ovo završili, evo trenutno se radi drugi sloj. Ono što sledi jeste da odmah od ponedeljka mašine prelaze u sledeću ulicu Stane Bačanina i Ljubljansku pored regionalne televizije, tako da od Stevana Nemanja dole do skroz, do Keja, do reke Raške, do metro restorana ćemo i tu ulicu asfaltirati, a naravno i tu je sve odrađena cijela podzemna infrastruktura, ono što iziskuje puno posla, malo se vidi. Od ponedeljka, kao što smo najavili, krećemo još u 7-8 gradilišta i evo, danas nas i vreme poslužilo i mislimo da ćemo ono što stalno najavljujemo, da će iz sezone u sezonu sve više i više da se uradi. Tako da, evo, baš smo jutros nešto gledali, znači 94 ulice su urađene zadnje dvije godine. Sad imamo ugovor za novi 62, za 450 miliona, a ukupno novca za zadnje četiri godine za infrastrukturu je oko 19,5 miliona evra. Tako, to je 80% su sredstva grada Novog Pazara i taj ostatak ministarstva privrede. Podsećamo da je u okviru infrastrukturnog uređenja kroz projekte parternog uređenja sređen parking prostor za više od 20 vozila u ovom delu grada. Okrečeni su i ulazi stariji stambeni zgrada. Za asfalterske radove oko autobuske stanice izdvojeno je oko 38 miliona dinara. U subotu će biti asfaltiran krak ulice Ive Andrića i deo u naselju Bukreš prema Vojnićima. Od ponedeljka će ovi radnici koji su završili gradilišta otvarati nova. Rade se dva kraka na Hadžetu, dva kraka u Svojboru, dva kraka ulice Narodnog fronta, po tri kraka Ruđera Boškovića i Nurije Pozderca. Brigadiri omladinske radne akcije Novi Pazar 2020. čistili su riječno korito Raške uzvodno od Pojeljskog mosta. U uklanjanju i odvoženju velikih količina najrazličitijeg otpada pomogli su im javno-komunalno preduzeće Gradska čistoća i privatni preduzetnici koji su željeli da daju doprinos čistijem Novom Pazaru. Humanitarci, omladinci i veterani, svi na istom zadatku i sa istim ciljem, da zajedničkim snagama doprinesu čistijem i lepšem Novom Pazaru. Prizor koji ih je dočekao u neukorićenom delu korita Raške iznad Pojilskog mosta bio je, blago rečeno, užasavajući. Strašno stanje, nalazili smo svašta, imalo je dosta kauča, imalo je tepiha, imalo je zavesa, staza. Možete i sami da vidite i da snimite da tu svašta ima. Molila bi građane da čuvaju svoju okolinu. Emina Retko-Ceri iz Brigade omladinaca, danas je, kažu, udarnik dana. Jel ti to potvrđuješ? Tvoje odelo svakako potvrđuje? Pa potvrđujem to zbog toga što smo ceo dan evo ovde radimo. Bićemo ovde do možda 4, tako pola 5. Čistit ćemo reku Rašku, tako. Mladi su spoznali značaj društveno-korisnog rada i s punim pravom poručuju da o životnoj sredini svi treba da brinu. Ovo mi je druga radna akcija i žao mi je što ovo još nije bilo od početka moje srednje škole.
Ovo je jedan lep gest da očistimo naš grad Novi Pazar i apelujemo na sve sugrađane da ako mogu ne bacaju otpadke u rekama i na ulicama, jer mi ne možemo sve da očistimo, ali oni mogu puno da nam pomognu. Osim konkretnih rezultata u materijalnom smislu, akcijaštvo rađa i trajna prijateljstva. Kada se prošle godine završavala omladinska radna akcija, svi smo se radovali jer ćemo da se vidimo sljedeće godine, ali nažalost ovaj put to nije bilo moguće, ali ako nismo se videli, mi se redovno čujemo preko telefona, imamo grupe na WhatsAppu, Instagramu, non-stop se čujemo. I njima je mnogo žao što ne mogu. Nekad uključimo video pozive da vide kako je nama trenutno. Ovakve emocije veteranima nisu strane. Ja sam i unuke moje druga godina kako na ovoj akciji u gradu. Zavolio sam ta dobrovoljni rad i sad sam želeo da to prenese na svoju porodicu, na unuča, na djecu. Ove godine formirana je i brigada humanitaraca. Čistimo reku Rašku od raznih, da kažem, od razne prljavštine. Tu ima dosta smeća nabacanog, nekog starog otpada koji su ljudi od ranije bacali. Mi to sve vadimo iz reke, tovarimo na traktore u JKP Čistoće koja nam je izašla u susret i onda oni to odvoze na način na koji je potrebno i pravilno prema zakonu. A nakon napornog društveno-korisnog rada, akcijaši to najbolje znaju, dese se i ovakve situacije koje se dugo pamte. Pripremna nastava za osmake koju je organizovala Sandžačka demokratska partija uspješno je završena, a kroz nju je prošlo oko 200 đaka koji je naredne nedjelje polagati malu maturu. Đacima je ova nastava odgovarala jer su se zbog pandemije koronavirusa i vanrednog stanja u zemlji opustili. Zahvaljujući pripremnoj nastavi koju je organizovala Sandžačka demokratska partija, skoro 200 osmaka obnovilo je gradivo iz predmeta koji su neophodni za polaganje male mature. Predavači su bili na raspolaganju za sve nedoumice i dileme. Prije svega upoznala sam nove prijatelje i uvežbala sam gradivo već stečeno iz škole. Nastavnici su ti koji su dobrovoljno svoje vrijeme utrošili na nas i pomogli nam i mislim da su u tome uspjeli i bilo nam je lijepo da se družimo i da nešto novo naučimo. Pripremna nastava je bila super. Nastavnici su se potrudili da nam znanje olakšaju zato što je bila epidemija, nismo mogli da idemo u školu. Jedno sva što smo zaboravili smo sad obnovili. Na ovim pripremnim nastavama je bilo veoma zanimljivo i želim se zahvaliti nastavnicima koji su odvojili svoje vreme da mi obnovimo naučeno i da se ovladamo propušteno. 33 profesora je tokom prethodnog perioda u dve smene potpuno besplatno radilo sa đacima na obnavljanju znanja iz maternjeg jezika, matematike i 5 predmeta koji će se naći na kombinovanom testu. Zajednički cilj nam je bio pre svega da opustimo decu, da ih rasteretimo kako njih, tako i njihove roditelje, da ih motivišemo za rad, da obnove naučeno i nauče propušteno gradivo. Ko je zaista hteo da radi, imao je idealnu priliku jer smo deci dostupni 24 sata. Ovom prilikom u ime kolega i u svoje ime želim svim osmacima da postignu odlične rezultate na prijemnom ispitu i upišu željenu srednju školu. S obzirom da je pandemija zatvorila vrata svim školama, došli smo na ideju da pomognemo učenicima koji polažu završni ispit, a samim tim da pomognemo i njihovim roditeljima jer je pripremna nastava besplatna. Sandžačka demokratska partija nam je izašla u susret i ustupila svoje prostorije za rad, iako je predizborna kampanja u punom jeku. Ono što je bitno i volela bih da naglasim da su sva stranačka obeležja u prostorijama gdje se nastava odvijala sklonjena. Zaista sam projekat je po mom velikom mišljenju uspeo. Bilo je puno profesora, a ja kao najstariji profesor među njima i penzioner rado sam prihvatio toj deci da se pomogne, da im olakšamo na neki način s obzirom na čudan period i vrijeme, virusa, korone i tako dalje. Ova najposećenija i najobuhvatnija pripremna nastava ne samo u Novom Pazaru, već i u Srbiji i došla je u pravo vrijeme s obzirom na dužinu trajanja vanrednog stanja i zatvorenosti škola. Stranka Demokratske akcije Sandžaka održala je predizborni skup u Ribariću. Okupljenima su političke poruke uputili funkcioneri te partije. Svedoci ste
i vode i puteva i asfalta i škola. Svjedoci ste i kuća koja je ova zajednica, naravno sa svima vama zajedno, najviše sa lokalnom samoupravom, uradila. I ako Bog da, inšala, nije mogao, do sad niko nije mogao da vas kupa, ako Bog da, inšala, neće moći ni u budućnosti. Vi ste ti koji pobeđujete od 96. godine, vi! Mi smo riješili da na ovim izborima referendumski damo podršku platformi izbornoj na ovim izborima, a to je specijalni status za Sandžak i vraćanje statusa naroda Bošnjacima. To nama pripada i o tome na svim našim skupovima, na svim našim manjim, većim posecima, posjelima, druženjima prezentiramo, upoznajemo građane. Želim da vam se iskreno zahvalim zbog toga što punih 30 godina pratite viziju stranke Demokratske akcije, što 30 godina pratite viziju rahmetli Alije Izetbegovića, našeg lidera u Bosni, što pratite viziju našeg lidera u Sandžaku, doktora Sulejmana Ugljanina, i što pratite i svi pratimo, naravno, viziju našeg rahmetli Šemsudina Kučevića, koji je utemeljivač modernog Tutina. Svi su narodi riješili svoj status, dobili nacionalne države, još samo Bošnjaci niti su riješili nacionalni status, niti je riješen status Sandžaka ni Bosne. Zato nemoj da vas prevare kampanje, da vas prevare obećanja, da vas prevare lijepe riječi prevaranata iz Beograda, nego imajte u vidu da od ovih izbora, od ovih rezultata, ovih izbora, zavisi budućnost i naša, i ovih koji su sad maloljetni, i onih koji nisu rođeni. U mjesnoj zajednici Šaronje, selu Guburevu, saniran je put u dužini od 2 km. Predstavnik liste Aleksandar Vučić i Ivica Dačić za našu decu, SNS, SPS, SRS, PS, JS i SNP Tihomir Ratković ističe da će se u narednom periodu naporno raditi kako bi put stigao do mještana kojima je otežana komunikacija sa gradom. Meštani sela Guberevo već dugi niz godina očekuju sanaciju puta koji je neprohodan i nebezbedan za vožnju. Lista Aleksandar Vučić i Ivica Dačić za našu decu, SNS, SPS, SRS, PS, JS, SNP, izašla im je, kažu, u susret. Ispred ove liste radove na posipanju puta u dužini 2 km obišao je Tihomir Ratković. Posipanje i sređivanje puta prema Ratkovićevim rečima planirano je još ranije, ali zbog vremenskih uslova radovi su odloženi. Svima nam je poznato da je virus COVID-19 napravio velikih problema ne samo nama nego i cijelome svijetu i da su radovi i kod nas odložene za jedno mjesec dana, a i ova kiša nam baš ne ide na ruku, tako da smo ispred grada Novog Pazara angažovali veliki broj privatnika, tako da se trenutno u Novom Pazaru radi na preko 20 gradilišta, što asfalt, što kanalizacija, voda, što nasipanje putnih pravaca, tako da se nadamo da ćemo taj zaostatak u narednom periodu stići i uraditi sve ono što je po planu i programu. Svakodnevno me zovu meštani drugih sela, kažu 21. je blizu, a vas još uvijek nema, tako da hoću da im poručim da 21. je jedan obični datum i ništa više. Mi svake godine radimo u toku cijele godine. Mi samo što se asfalta tiče nećemo do 21. stići 30% da asfaltiramo. Meštani Guberava godinama muče muku sa dolaskom i odlaskom do grada, jer im put pravi velike probleme, najviše kada pada kiša. Sanacijom puta, kažu, bit će olakšano njihovo svakodnevno funkcionisanje. Puta mnogo znači za cijel ovaj kraj ovdje, da se ovo podaspe i da koriste ljudi, ima i tu i starih i mladih, i treba put. Padne kiša pa to odnese pute, pa ne možeš da sađeš, nema šanse. Znači ovaj put će vam mnogo značajan. Kako da ne, put je mnogo značajan. Mnogo mi znači put. Svaki sije po nešto ovdje radimo, mada smo tu vezani sa selom, ima ovdje u selo naših ljudi koji su ostali. Obećali ni predna stranka da ni to uradi. Dosta nam znači za to što nas ima dosta, putujemo ovdje, roditelji su nam tu i loš nam je put, pa i da dođemo bolje zbog kola, zbog svega. Iz liste Aleksandar Vučić i Ivica Dačić za našu decu, SNS, SPS, SRS, PS, JS, SNP, poručuju da će nastaviti sa radovima na putnim pravcima i u narednom periodu.
Učiteljima i vaspitačima sa seoskog područja gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac uručuje zahvalnice i simbolične novčane nagrade za požrtvovanost profesiji u otežanim uslovima rada. Biševac je tom prilikom rekao da se posljednjih nekoliko godina mnogo uložilo u seoske škole kako bi učenici i nastavnici imali dobre uslove za rad. Nastavnici i učitelji su posvetili život promociji znanja, obrazovanju i vaspitanju dece. Radni vek podredili su cilju da mlade generacije nauče kako da koračaju kroz život i da i na putu ka odrastanju ohrabre poput roditelja. Njihov posao seoske učitelje i nastavnike vodi svakodnevno pešice po kiši, snegu, ali i nepodnošljivim vrućinama, kroz nepristupačne udaljene predele, makadamom prekrivene puteve do seoskih škola. Sve ovo je razlog da budu nagrađeni za njihov rad, trud i požrtvovanje, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac. Uslovi u kojim radi sigurno su drugačije nego učiteljima, učiteljicima, vaspitačima u gradu i učenicima u gradskim školama. Iz tog razloga želi smo stvarno da vide da grad Novi Pazar prepoznaje njihov trud, njihovo zalaganje. Evo vidimo koliko truda, ljubavi ulažu sa tom decom. Grad Novi Pazar pre toga 4 godine puno toga uradio na rekonstrukciju i stvaranje što bolje uslova, naročito u ovim isturenim seoskim odeljenjima, tako da ćemo sigurno nastaviti da poboljšavamo uslove, kako ja kažem, učenicima, tako i učiteljicama, vaspitačicama i učiteljima. Učitelji isturenih odeljenja na seoskom području kažu da su zahvalni što je gradska uprava prepoznala njihov trud. Napravili su nam put, sad možemo i kolima da stignemo do škole. Pomažu i deci, pomažu u izgradnji i obnavljanju škole, klupa, nove su table, renovirane su učionice, tako da smo zahvalni. To su teški uslovi, vi znate, prepoznali ste to, verovatno čim ste nas pozvali da danas dođemo ovde, da se družimo sa svim kolegama koji isto tako rade u tim otežanim uslovima. Idemo i po snegu i po ledu i po kiši, znači teški su uslovi, ali kad dođemo pred školu i kad nas sretnu naši učenici onako nasmejani, razdragani, prosto zaboravimo sve te teškoće. Ovako priznanje uručene su prosvetarima koji rade u seoskim školama i izdvojenim odeljenjima. Osnovna škola Stefan Nemanja u Novom Pazaru uskoro dobija učionicu na otvorenom, koju će, pored učenika, koristiti i profesori, ali i roditelji za sastanke klubova, u okviru kojih već dugo rade na poboljšanju uslova u kojima njihova djeca uče i odrastaju. U učionici će đaci imati časove od naredne školske godine, a pored toga što će se u njoj održavati radovna nastava iz svih predmeta, ona će podsjetiti učenike na važnost boravka u prirodi. Iako 21. vek podrazumeva škole sa pametnim učionicama i korišćenje tehnoloških dostignuća u svakodnevnoj nastavi, jednako je bitno i da postoje učionice na otvorenom, kako bi decu povezali sa prirodom koja je od velike važnosti za svaki aspekt njihovog razvoja. Na ideju za letnju učionicu smo pre svega došli zbog negde i nedostatka prostora u samoj školi, a i zbog nekih novih tendencija što se tiče same nastave. Do ideje se naravno došlo na taj način, a sve aktivnosti su išle preko kluba nastavnika i roditelja i preko nacionalne asocijacije. I jednostavno imali smo tu potrebu da nešto malo izmestimo i negdje da sami učenici, nastavnici i roditelji, sami klubovi u gradu mogu da koriste taj prostor na jedan pravi i adekvatan način. Klub nastavnika i roditelja škole Stefan Nemanja u okviru projekta Tvoje mesto u Srbiji dobio je sredstva za prvi deo uređenja u kome će biti postavljene klupe i stolovi za oko 30 učenika. U toku je raščišćavanje prostora jer je epidemija koronavirusa poremetila tok radova. Ipak, u septembru, klupe na otvorenom dočekaće učenike. Direktor osnovne škole Stefan Nemanja, Edin Dugopoljac, podsjetio je da je ova ustanova jedna od centralnih gradskih škola. Na toj lokaciji se nalazi od 1979. godine i trenutno ima 1100 učenika. Ona je rasadnik dobrih rezultata kako u nauci, tako i u sportu. Aktivno učestvujemo u mnogim projektima, u organizaciji kako međunarodnih, tako i domaćih organizacija. Pre 3 godine škola je u okviru programa Progresa dobila donaciju u iznosu od 530.000 eura i u toku te rekonstrukcije mi smo dobili novi krov, novu fasadu,
uradili smo potpunu rekonstrukciju grejanja, školskog nameštaja i toaleta. Da bismo u potpunosti zaokružili proces rekonstrukcije kako objekta, tako i dvorišta, ostaje nam još samo da završimo fiskulturnu salu. Projekat imamo već izveden za to, otprilike će nam trebati nekih 100.000 eura i nadamo se sljedeće godine da radimo idejni projekat za rešenje školskog dvorišta. Izgradnja letnje učionice imaće pozitivan odjek kod učenika, ocenjuje Dugopoljac i dodaje da učenici i njihovi roditelji uvek aktivno učestvuju u svim akcijama koje škola sprovodi i da im za uređenje škole nikada ne manjka entuzijazma. Obrazovanje na bosanskom jeziku je pitanje od nacionalnog interesa za Bošnjake i ključno je identitetsko pitanje. Stav Bošnjačkog nacionalnog vijeća je taj da roditelj bošnjačkog djeteta treba da ga upiše na nastavu na bosanskom jeziku, ali da ukoliko to izričito ne želi, bit će mu dozvoljeno da izabere jezik na kome će njegovo dijete da se obrazuje, rekao je gostujući u emisiji Život grada potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća profesor dr. Said Kačapor. Mi s ponosom kažemo da se iz godine u godinu povećava broj i mi imamo i sada trend povećanja broja učenika koji upisuju nastavu na bosanskom jeziku. Period kada se pojavila korona nas je zatekao sa cirka 17.000 onih koji uče nastavu na bosanskom jeziku. Jeste vi zadovoljni tim brojem? Pazite, mi smo bosanski jezik gubili 100 i nešto godina. Ako ga vratimo za 50 godina, da stanovništvo u Sandžaku, bošnjačke nacionalnosti, daj Bože i u Srbiji, daj Bože da svaki Bošnjak govori bosanskim jezikom, za 50 godina mi ćemo biti potpuno zadovoljni. Za sada, od 12. godine, kada je krenuo ovaj proces, mi imamo stalni rast učenika na bosanskom jeziku i ja sam uvjeren da ćemo u jednoj doglednoj budućnosti imati cjelokupnu nastavu na bosanskom jeziku. I Društvo historičara Sandžaka poziva i apeluje na roditelje bošnjačke nacionalnosti da omoguće svoje djeci da koriste svoje, kako kažu, prirodno i zakonsko pravo da pohađaju nastavu na maternjem bosanskom jeziku. Iz tog društva podsjećaju da djeca koja prate nastavu na bosanskom jeziku mogu se ravnopravno i bez ikakvih zakonskih prepreka upisivati u srednje škole i na fakultete širom Republike Srbije. Ovo je period izjašnjavanja roditelja bošnjačke nacionalnosti na kojem jeziku će njihova djeca pohađati nastavu. Od školske 2013-2014. godine i zakonska regulativa je u potpunosti omogućila da se cjelokupna nastava može izvoditi na bosanskom jeziku. Djeca koja prate nastavu na maternjem bosanskom jeziku mogu se ravnopravno i bez ikakvih zakonskih prepreka upisivati u srednje škole i na fakultete širom Republike Srbije. Društvo historičara Sandžaka poziva i apeluje na roditelje bošnjačke nacionalnosti da omoguće svojoj djeci da koriste svoje prirodno i zakonsko pravo da pohađaju cjelokupnu nastavu na maternjem bosanskom jeziku i postanu baštinici svog maternjeg jezika, svoje književnosti i kulture. Nacija bez maternjeg jezika nije nacija. Svi narodi i učenici u Republici Srbiji prate nastavu na maternjem jeziku. Zašto bi mi Bošnjaci u tom pogledu bili iznimka i loš primjer, navodi se u saopštenju Društva historičara Sandžaka. Ne uskraćujemo svojom neprimjerenom i kratkovidošću pravo svom djetetu bošnjačke nacionalnosti da se u svakodnevnom životu i radu iskaže kao pripadnik bošnjačkog naroda, prateći cjelokupnu nastavu na svom maternjem bosanskom jeziku. Jer biti bošnjak, između ostalog, znači govoriti i učiti školu na bosanskom jeziku, stoji između ostalog u saopštenju za javnost Društva historičara Sandžaka. Dvadeset dvije interno raseljene osobe povratnici iz zemalja Evropske unije nastanjeni u Tutinu dobili su pomoć od 6,5 miliona dinara. 22 interno raseljena lica i povratnika po sporazumu o readmisiji nastanjena u Tutinu dobit će pomoć u građevinskom materijalu radi stambenog zbrinjavanja kao i mašine za pokretanje sopstvenog biznisa. Ovim licima ugovor je danas uručio predsjednik opštine Tutin Kenan Hot. Pa mi kao povratnici dobili smo pomoć u materijalu, on nam dosta znači. Ja i Miloš planiramo da pokrenemo jedan biznis
zahvalni smo opštini Tutin. To su projekti i ugovori na osnovu ugovora o saradnji potpisani iz 2019. godine. Kasnimo malo sa realizacijom, prije 2-3 mjeseca je trebalo sve da bude završeno, međutim, korona je učinila svoje, tako da kasnimo, ali nadam se da će svi upotrebiti na pravi način ovo što su dobili. To je projekat koji više godina traje u opštini Tutin. Mi smo samo u prethodnih nekoliko godina podelili preko 50 takvih ugovora. Ove godine smo podelili, odnosno ukupna vrednost ugovora je 6,5 miliona dinara. Time će naši povratnici po tom sporazumu o readmisiji izgraditi, odnosno završiti svoje kuće, kupiti novu opremu, nove mašine, poljoprivredne i tako dalje. I sa druge strane imamo projekat koji je već započet u mesto Štera. Tamo gradimo novih 8 kuća za naše povratnike. Ugovorom o saradnji između opštine Tutin i Komesarijata za izbjeglice i imigracije Republike Srbije obezbijeđena su sredstva za ovaj projekat. Kao što ste i navikli, najvažnije vijesti iz svijeta sporta u Dnevniku Radio Televizije Novi Pazar, cijenjeni gledaoci, donosi Miljan Milić. Miljan, ove večeri u Dnevniku o tenisu i fudbalu, a tokom vikenda u našim informativnim emisijama o atletici. Da, upravo tako. Novopazarski teniser Hamad Međedović takmičit će se u G grupi na šampionatu Istočne Evrope u Beogradu, a rivali na terenima sportskog centra Olimp bit će mu Blaž Rola, Dimitrav Kuzmanov i Aleksandar Ševčenko, odlučeno je žrebom. Igrači su podeljeni u 9 grupa, najbolji će se potom sve do 23. jula boriti za pobednički behar. A fudbaleri Novog Pazara na ovosezonskom oproštaju od domaće publike odmeriće snage sa starim rivalom Kragujevačkim Radničkim 1923. Meč 29. kola Prve lige Srbije zakazan je za nedelju od 17.30. Trener Novopazaraca Kenan Kolašinac ubeđen je da će publika uživati u kvalitetnoj borbi timova koji zauzimaju 8. i 9. mesto na prvoligaškoj tabeli. Pazar je u dosadašnjem delu sezone osvojio 39, dok je Radnički 1923 sakupio 38 bodova. Imamo jednog starog protivnika, neugodnog protivnika, koji godinama je tu nama pravio problema što tiče i rezultate igre. I ja mislim da će biti siguran na kvalitetnu utakmicu, utakmica koja neće imati neki rezultatski značaj i siguran sam da će donijeti sjaset dobri poteze i da će publika uživati u tome. Kartoni i povrede u priličnoj meri diktiraće sastav plavih. 4-5 igrača nam sigurno su na ivici da ne igraju, znači Rubežić sigurno, Pajović zbog kartona, Hadžibulić povređen, ali Vodić povređen. Tako da imamo sad Bogdanovski se juče na treningu povredio, tako da svake nedelje kuburimo baš sa tim problemima. Ali to što bude i malo igrača stavit ćemo na raspolaganju i probat da ostvarimo pozitivan rezultat, da se prostimo jednom dobrom igrom i da sigurno publika uživa u toj jednoj dobroj utakmici. Gosti iz Kragujevca igraju sve bolje i imaju samo jedan poraz u poslednjih 10 kola. Tu su glavne udarne poluge Nikodijević, kapiten Kovačević, Čirović, to su Varjačić po desnoj strani. Videli ste sami da su oni već ušli u neku dobru formu, pobedili su Grafičar, igraju sigurno dobar futbal. Trener je Milisavljević koji je to dobro poslužio i sigurno će biti jedna vrlo teška, dinamična, a nadam se i dobra utakmica. Novi Pazar i Radnički 1923 igraće u nedelju od 17.30 na gradskom stadionu. Tokom vikenda sunčano i toplo vrijeme najavljuju meteorolozi. U poslijepodnevnim satima moguća oblačnost, ali bez padavina. Duvaće umjeren i jak sjeverozapadni vjetar. Minimalna temperatura ujutru od 12 do 18, a tokom dana od 25 do 30 stepeni. U subotu sunčano i toplo, dok se na jugoistoku i severoistoku očekuje nešto više oblačnosti, ali će biti suvo. Duvaće umjeren i jak sjeverozapadni vetar. Minimalna temperatura od 12 do 18 stepeni. Maksimalna dnevna od 25 do 30 stepeni Celzijusovih. U nedjelju sunčano i toplo. Posle podne u jugozapadnim, a u toku večeri ponegde i u centralnim predelima, jači razvoj oblačnosti i pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom.
Maksimalna temperatura do 30 stepeni Celzijusovi. U Novom Pazaru tokom vikenda oblačno sa povremenom kišom i u slab vetar. Temperatura će se kretati od 15 do 28 stepeni Celzijusovi. Na samom kraju dnevnika informacija iz Nacionalne službe za zapošljavanje iz te ustanove obavještavaju javnost da će 15. juna u ponedjeljak biti isplaćena posebna novčana naknada za maj 2020. godine. Cijenjeni gledaoci, ovim informacijama dnevnik privodimo kraju. Još jednom se podsjećamo najvažnijih vijesti dana. Delegacija grada Novog Pazara, predvođena gradonačelnikom Nihatom Biševcem u Sarajevu, imala niz sastanaka sa najvišim zvaničnicima Bosne i Hercegovine. Po nalogu turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana, u Novi Pazar stigao šleper sa medicinskom opremom koju je Turska poslala kao pomoć u borbi protiv koronavirusa. Radovi kod autobuske stanice u Novom Pazaru privode se kraju, asfaltirane Moskovska i Omladinska ulica. Fudbaleri Novog Pazara na posljednjoj utakmici pred domaćom publikom ove sezone odmerit će snage sa kragujevačkim Radničkim. U subotu sunčano i toplo vrijeme, temperatura ujutro oko 12, najviša dnevna u Novom Pazaru do 25 stepeni. Cijenjeni gledalci, hvala za vašu pažnju i povjerenje. Pratili ste dnevnik, nastavite najnovije vijesti da čitate na našem web portalu te na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama. Vaša radiotelevizija Novi Pazar. Želim vam prijatno večer i predstojeći vikend.